Nakon poraza u prethodnom kolu od najvećeg rivala ekipe budućnosti, fudbaleri Sutjeske okreću se duelu protiv Petrovca, koji će odigrati na svom terenu. Plavo-bijeli ne blistaju ove sezone, trenutno zauzimaju 4. mjesto na tabeli sa 19 osvojenih bodova, 10 manje u odnosu na prvoplasirani Dečić. Naredni rival, neugodni Petrovac, 6 je na tabeli i već je jednom ove sezone zakinuo vice šampiona, pa je jasno da domaćina ne očekuje lak zadatak. Petrovac, jedna takmičarska ekipa, spoj mladosti i iskustva, ekipa koja u posljednjih nekoliko sezona dominira u gornjem delu tabele, da kažemo da su uvek otvoreni, uvek igraju napadački, ekipa koja ume i da napadne, koja ume da se brani, ekipa koja je dosta neugodna, tako da posebno u fazama tranzicije mogu da budu jako neugodni jer imaju dosta brze igrače. Sad imamo utakmicu protiv ekipe Petrovca gdje su nam imperativ 3 boda i da svakako da mi kao ekipa moramo da gledamo na to da ih osvojimo sad. Sutra sigurno nas čeka jedna teška utakmica. Oni su i sami, znate, promijenili trenera Nenada Brnovića koji nas svakako kao ekipu dobro poznaje i koji će sigurno ih spremiti dobro za tu utakmicu. Duel na stadionu Nikšiću zakazan je za sutra od 15 sati i 30 minuta.